Assalamu alaikum još jednom iz našeg studija da nam dragi Allah podari lijep govor prije svega i da nagradi ovo naše večerašnje druženje. Moj jedan dobar prijatelj ima običaj onako reći prije kaže iftara ja volim malo odspavati kaže nekako mi je tada najslađe a mi imamo tu neku lijepu naviku da nekih 30-ak minuta dakle u oči našeg iftara naše slušatelje počastimo sa nekim novim gostovanjem i sa nekim novim zanimljivim temama i ljudima. A, društvena odgovornost je zaista jako, jako velika, dakle, na preškolskim ustanovama i obdaništima, pogotovo u tom procesu nekog odgoja naše najmlađe populacije. Zbog toga će ova emisija biti posebno nam zanimljiva i naš gost večeras koji je sa nama i koji dolazi iz Kalesije, Edis Majić. Edise, assalamu alaikum, kako se prijatelju dragi, s obzirom da se već poznajemo duže vrijeme, meni je jako drago da te vidim uvijek zrač nekom posebnom energijom. Ve, prije svega, ve alaikum, selam. Drago mi je, zadovoljstvo mi je i čast mi je e, danas prisutovati ovdje. I prije svega bi se zahvalio e, našim mom dobrom bratu e, na, na pozivu da, da. I, zaista, i zaista mi je onaj čast biti i ovdje i, i, i čast mi je da u našem lijepom gradačcu, da kažem našem lijepom gradačcu, ja se već osjećam ovdje kao da je to dio, dio mene i dio, dio mog rada zaista za ovih 5 pet god, peta i godina već kako smo, u, u, da kažem, u poslu i zaista bi se zavalio široj društvenoj zajednici vezano za gradačac. Zaista smo nas ljudi lijepo prihvatili i hvala im što su pružili nama onaj povjerenje i što sarađuju s nama. Ja mislim da će svi slošiti da je ova tema jako važna, jako bitna, pogotovo u mjesec Ramazana da propagiramo ovakve vrijednosti zbog toga što su djeca temelj naših društva. I na nama je najveća odgovornost, dakle, da ih usmjerimo, da ih odgojimo kako bi oni postali kvalitetni, zreli ljudi, dobre osobe. Naravno, Dino, pazi, temelj same društvene zajednice je i, i zdrav zdrav i, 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 i realan i odgoj i obrazovanje, a poče, početno je stad i početni samog temelja toga ka, ka našoj djeci, ka odgoju, i obrazovanju naše djece, ne možemo prepustiti sigurno ulici da nam djecu odgajaju. Ako smo mi roditelji koji smo svjesni i savjesni društvene zajednice i, i sami sebe, tako treba i da temelj našem djetetu, a prije svega u vjeri, u din islamu vjeri, kad imamo vjeru i kada nam je vjera jedan, jedna od vodilja kroz naš život, također ćemo onaj, sigurno, sigurno biti na pravom putu i izvesti svoje djete na, na pravi put i bez ikakvih problema. Naravno, mi ćemo se u nastavku našeg druženja malo bazirati, dakle, osvrniti na taj vjerski aspekt, aspekt odgoja naše djece. Ono što bi vas ja htio pitati za početak, vi ste vlasnike, koliko sam razumio, četiri vrtića, četiri preškolske ustanove tri, u gradacu, tri, tri tri, tri u kojim preškes, preškes, gradovima? U Kalesiji, Matična ustanova, Vedi princ Kalesija, Čarobon carstvo u Tuzli i Mali princ Gradačica. Evo, s obzirom da živimo u takvom periodu nekako užurbanom gdje je za roditelje i za oca i za majku da, u takvom sistemu, jel, živimo gdje, gdje imaju zaista veliki broj obaveza, gdje je konstantno teče s posla na posao, a, nekad su te uloge preuzimale djedovi i nane, na. ne znam koliko danas i toga sve manje, onako, mislim, časti izuzetcima na. i djedovima na. i nanama. Zbog toga je jako važno, dakle, da roditelji imaju a, gdje poslati svoju djecu, dakle, a, zbog toga je posebna društvena odgovornost na vama, pa bih vas za možda pitao kada su u pitanju vaši ljudski resursi dakle i kapacitete sa kojima raspolažete u vašim uh, ustanovama na osnovu čega koji su kriteriji na osnovu kojih bilja, birate odgajatelje uh, kako bi oni bili dakle podobni za odgoj naše djece naravno uh, pri, prevashodno uh, uh, biramo stručne osobe koje imaju određenu klasifikaciju, naravno saradnja sa Ministarstvom obrazovanja nam je na prvom mjestu i naravno u svemu tome nam je Ministarstvo vodlja gdje mi moramo da u našu biti prava preškolska ustanova koja dijeluje i radi na području cijelokupnog kantona, bilo to gdje u kantonu mora da ispunjava određene uslove, određene standarde vezane i za uposlenike i za prostor i za sve ostalo. Koji su to ovako, znači, za, za rad sa preškolskom djecom, preškolski, preškolski uzraz djeci, djeci, znači, profesor razne nastavi, profesor može, naravno, i, i pedagog-psiholog, profesor preškolskog odgleda obrazovanja, Znači, sve su to osobe koje su, naravno, bitan faktor i te osobe, tih osoba i naravno, da pomijenim isto također i da pomenim i jer kod nas u, u jasničkoj grupi djeci rade i medicinsko osoblje. Znači osobe koje su završile srednju učnostnu spremu, znači medicinskog smjera, koje su usko vizane znači, za djecu u jasničkoj dobi od, od šest mjeseci pa do tri godine. E to mi je jako drago Dakle, pokriveni ste sk na skoro svim, je li tako? Ne skoro, na svim područjima. Pa naravno, naravno vidite, pazite, mi sa ovim što raspolažemo možemo još, ali ne želimo, ja kažem, zadovoljstvo treba čovjeku da bude onda kad shvati da mu je to ono što mu je dovoljno i potrebno za život i ne više od toga. Na koji akcenat posebno stavljate pažnju prilikom dakle, odgoja djece i naravno prilikom tog vremena koje oni provedu s vama u školskim ustanovima? Da li je to samo na ovaj zabavni aspekt, da li je to ima intelektualnog sadržaja, edukativnog, na čemu posebno radite? Predškolska ustanova kao, kao matica, kao jedna, jedna vodlja, kao jedan, jedan da kažem, ključni faktor u, u odgoju obrazovanju djece je naravno znači i socijalizacija i odgoj i obrazovanje djece kroz preškolski rad. Znači i tu je i, i naravno isto i kroz igru i kroz edukativne radionice i kroz zabavne radionice. Mi imamo ra, razne posjete i sve to. Naravno i, i vjerski, vjerski program naravno gdje, gdje, gdje se djeca uče i vjeri. A glavna, glavna mogu da kažem, glavna e, karika u svemu je roditelj sam roditelj. Mi možemo raditi ono što je na nama i pružiti ono koliko je od nas i u odgoju i obrazovanju djece, naravno, ali glavna, glavna spona u svemu tome je sam roditelj. Roditelj je taj koji treba da svoje djete od samog rođenja djete uči još dok je u majčnoj utrobi. I naravno, roditelj treba od samog rođenja već Ako ne zna, ako se nije, ako nije dovoljno edukovan, imaju ljudi koji su edukovani, koji znaju, obratiti se takvim ljudima i krenuti u edukaciju svog djeteta od samog rođenja. Djeto uči, znači, još dok je u maješnom utrobi, a naravno kad mi kažemo kao roditelji, roditelji ka, kao e, jedna individua sama za sebe, treba da svoje djete prvo, prvo pravosno, hodno, da u, usadi i ugradi vjeru i da taj miris vjere iz tog djeteta prevaz, prevezilazi sve prepreke koje će možda u životu nje, uh, uh, i, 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 i doći, dolaziti i susretati s, te, s tim djetetom i tako dalje. Upravo to je jedan vrlo važan dakle, segment o kojem želimo govoriti baš kroz prizmu vjere i odgoj djeci. Uh, mislim da ćete se složiti prvo uh, da roditelj mora imati vjeru, mora sam sebe educirati, ali tako uzeti čitati neku vjersku literaturu. Ja mislim da bi se možda prije svega toga roditelji m, trebali biti svjesni da li su sposobni biti roditelji. Ja imam možda čajedi se kao da mnogobrojni e, dakle, roditelji e, naprave djecu, ne dakle, ako možemo tako reći, dakle, postanu roditelji, ali nisu svjesni odgovornosti svoje uloge, dakle, koju trebaju, a, dakle, kroz njih da propagiraju i kako da edukuju dje, tu djecu da izrastu u vrhunske ličnosti, međutim, zbog toga što sami nisu spremni i nemaju da, tu da, podlogu. Da, koliko je važno da se edukuju, da, da evo, s vjerske strane čitaju literaturu, vjerske knjige i sve osta? Naravno, puno je važno, znači, sama, samo, samo uloga roditeljstva, uh, imaju literature koje se trebaju da iščitaju ako već želimo da uđemo u u, u vode e, samog e, osnivanja porodice, a to je to su djeca. E, Nemojemo da pravimo djecu, da pravimo sirotinu da kažem. Nemojte roditelji, e, moja poruka bi bila roditeljima svim e, koji žele i koji uplavljaju u bračne vode i tako dalje. E, Prevсходno treba odabrati pravog partnera za sebe pravog prijatelja, da kažem prijatelj, naravno to je i osoba koja je u vjeri. Nemojmo da biramo ono što, što nije za nas i naravno ako je, ako je to ono što mi mislimo i vidimo da je to, da ima vjere, da ima imana, sigurno kroz, kroz taj put glavna, glavni stup porodice četiri stuba u našim, našim da kažem, našim životu, četiri stuba čine majka. Jedan stub je otac, ali taj otac naravno treba se boriti na druge načine da, da svoju porodicu izvede na pravi put. Otac je odgovoran, i za, za majku i za tu djecu. Odgovore naravno, ako, ako je majka e, prava muslimanka, ako je u duhu vjeru islamu, e, treba da, da, se, da se njeguje ta, ta to majnčinstvo i da se e, samo možemo slogom, e, razumijevanjem, e, uzajamnim pomaganjem između supružnika učiniti sve da nam bude i brak, i naša porodica zdrava i da naše dijete bude zdravo i da ne pravimo, malo prije sam se dotakao i rekao sam sirotinju, to je unazad, evo, 12 godina kog smo 13 mil u ovom poslu, puno toga smo prošli i naravno iz, iz ličnog iskustva, iz praksi, mogu da kažem da Nažalost, nažalost, sve je više tih razvoda brakova. Da, to gdje je su, gdje su porast toga. Naravno, gdje su gdje, gdje najviše je uh, samo dijete ispašta. A mi kroz našu ustanovu smo zaista ja sam osjetljiva osoba i meni je baš teško, podim je teško jer ja imam troje djeci, imam svoje troje djeci i sva tri bisera, i suprugu, naravno, hvala Bogu, ona, je, ona mi je, da kažem, uvijek vjetar u leđe, ona je uvijek uz mene Otvor. i ja sam, naravno, uz nju, kaže, uz uspješnog čovjeka stoji, iza njega stoji uspješna, još uspješnija i uspješna žena. A ako se to dvoje ne spoji, znači sigurno ne, nije nešto u redu. Tako da moja, moja, moja tri bisera koja imam i spomenut ću ovim putem da, da, onaj, da, kaže, da ih babo onaj, pozdravi moja uh, moj vedad koji ima 15 godina, Tajera 9 i moj sedad 6. Mašala. Onaj tako da uh, oni su uh, svima nama općenito treba roditeljima da bude cilj porodica. Cilj porodica i cilj porodica. Zašto tri puta podlačim cilj porodica? A to je zbog toga što mi u, u današnjem vremenu, u današnjem, u današnjem užubra, užurbanom životu i u životu koji e, smo mi sami sebi stvorili da nam bude užurban život. E, I da kažem, e, ekranizam je taj uticaj e, majka i otac dođu u kući i kaže daj onaj, da, da se smirim, umoramo sam od posla, a djecu potaknemo u stranu. To je jako pogrešna stvar. Mi trebamo da, kad dođemo kući, da, da sa svojom porodicom, sa svojom djecom, da, i onda samo da, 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 da gradimo to i prijateljstvo između nas, u kućana, i, i u duhu, u islamu, i u vjeri, i naravno u daljem upućivanju u život. Da. Ako nećemo to izgraditi u naš, našoj, našoj kući, ne možemo očekivati pozitivne rezultate sigurno u životu. Da, se... A... Ja bih se ovako malo osvrnuo na to. Veliki su, veliki su zaista izazovi za ljude koji nemaju vjere u sebi, dakle, prilikom odgoja djece, pa nemaju neke, čak neke druge osnovne vrijednosti ili tako i moralna načela koje bi prenijela na svoju djecu. A evo, s obzirom da si ti jako blizak sa religijom i praktičar, dakle, i, uh, ja bih te pitao koji su izazovi sa kojima spomenuli se da imaš troje djece, koji su tvoji izazovi tvoje supruge sa kojima se vi susrećete, dakle, prilikom odgoja vaše djece, iako ste možda primjer u tako, držite a, preškolske ustanove i da, da. baš na tome radite, to je vaš primarni cilj. Uh, pa, Zdino, onaj, u, u životu čovjek uvijek ima izazove izazovi, izazovi su i na jednoj, i na drugoj, i na trećoj strani. Tako da mi moramo biti spremni, svjesni i savjesni da uvijek tih izazova ima. Kad je u pitanju odgoje obrazovanje djece sami svoje djeci, mi moramo da, da budemo svjesni da kad imamo svoju djecu, da, da su nam oni prioritet u životu, ne posao ne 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 bilo šta drugo ja kad dođem kući s posla ja ostavim posao na poslu a posvetim svoje djeci vrijeme posvetim svoje djeci vrijeme moja djeca ne koristi uh, ni tablet ni ni telefon ni bilo kakvu elektronsku napravu uh, ne koriste ekranizam zašto zato što mi kad dođemo kući mi uh, izdvojimo i, uh, i posvetimo vrijeme svoje djece I to je ono što, što je glavna, glavna vodilja i glavna uputa za sve ostale. Ali moram nas tu na sekundu prekinuti, izvinite, uh, to je nekako vječita dvojba. Ja se slažem apsolutno s vama, zbog pogotovo ta vrsta odgoja, roditelj dođe umoran, ajde da ja malo odmorim, da će dijetu tablet, mobitel, on će gledati neke crtiće, pogrešno. pogrešno. Uh, ja sam mišljenja isto kao i vi ali preispitujem nekada sebe, ako im ne damo te tablete, ako im ne damo mobitel i računare, da li postoji mogućnost da ih zakinemo dakle za tu uh, tehničku tehnološku educiranost s obzirom na sve dakle funkcioniše putem tehnologije pa da dođe neku zrelu dobu pa da ne znaju poslati običan mailing? Ne, ne u potpunosti, u potpunom samo smislu riječi mi moramo kad je u pitanju ekranizam moramo da budemo uh, uh, svjesni da moramo pustiti djeci na, na uh, edukativan karakter, praćenje, praćenje da, da, u korištenju. Obaljstvo. Ja nisam rekao o, o, i nisam pristalo toga da se isključi u potpunosti, nego znači, da moramo biti mi kao roditelji ti koji ćemo pratiti što nam dijete gleda, što nam koristi, koliko vremenski koristi, dva sata je dnevno dovoljno da djete koristi ekranizam, Kad je u pitanju televizija, mi uvijek možemo sa svojim djetetom da odgledamo jednu finu, edukativnu emisiju, da izvučemo povuku iz te emisije. I jedan edukativni crtić, zašto da ne? Roditelj, evo ja sam kao roditelj, evo i dan, danas da dam crtiće sa svojim djecom. Kaže, moramo da se spustimo na nivo djeteta. Naravno, moramo da se i podignemo na nivo djeteta. Ne samo da se spustimo, da se podignemo na nivo djeteta. U smislu riječi da mi moramo da uđemo svijet u dušu svoje djece, u onaj, onaj, onaj čar samog djetinstva, jer smo i mi nekad bili djeca. I sjetimo se, mi smo zaista, danas, današnji odgoj obrazovanja djeci, pogotovo odgoj djeci, je jako težak. Danas je, kad neko, kad kažemo da je neko uh, odgojio zdravo dijete pa je možda evo završilo neku školu, fakultet, počeo rad, osnovalo svoju porodicu, možemo da budemo uh, zaista prezadovoljni da kažemo sti ljudi, da su ti ljudi uh, da im treba uh, ordin dati. Ne. Da treba ordin takvim roditeljima dati. Jer današnje vrijeme je jako, jako ružno vrijeme i danas se zaista treba imati i i i, i i dosta snagi da se izborimo s takvim vremenom i da u takvom vremenu odgojimo zdravo djete. Evo, Edicu, još 20 minuta prošlo, nekako nam vrijeme brzo prolazi sa kvalitetnim sagovornicima, lijepim temama. Možda je još jedno pitanje za kraj. Kroz prizmu islama, kroz prizmu vjere, koliko je važno napomenuti djeci i dati im dakle, taj osjećaj odgovornosti da kada uđu u tu zrelu dob, da svaki njihov postupak, svaki njihov nemoralan čin, loše društvo, sve dakle, nosi neke konsekvence, dakle, i odgovornost pred Allahom žalšanu. Naravno, Allah žalšanu uh, duži da mi kao roditelji moramo moramo i trebamo da praktikujemo vjeru a praktikovanje vjere je naravno i praktikovanje din islama u potpunosti mi ne možemo biti e, ljudi ako nismo ako ako nismo praktičari vjere i ako nismo učinjeni vjeri Nažalost danas u našem društvu sve više je takvih praktičara vjere a nema nema rezultata nema uh, oličenja te vjeri. Danas ljudi praktikuju vjeru, a kad je u pitanju moral i nemoral i ostale stvari, uh, i u tome su naravno jako prisutni. Nažalost, uh, Ramazan je i uh, moram da kažem da uh, u smislu riječi da uh, mi moramo, moramo i trebamo da praktikujemo vjeru da uh, ako u našoj kući mi ne klanjamo I naše dijete koje je tek došlo na svijet i ne vidi to, i ne ima toga, naravno da neće ni osjetiti tu vjeru. A ako mi kao roditelj ne postimo, ne dajemo zekat sa dekato fitr, ako mi e, ne pokazujemo to, moj dječak prije par dana, moj sedad, znači e, krenuli smo s posla i krenuli smo u, u, u pekaru da kupimo lepine za iftar. I on izlazi i kaže, babo, imaš li šta sitno? Ja kažem, ako sino imam, zašto treba? A pored pekare ovako sjedi jedna, jedna uh, pokrivena gospođa i, i onaj prosi. E, ja kažem, evo sine, uzmi koliko ti želiš, ja njemu u ruku. Kaže, hoću ja babo da, da dam ovoj neni, onaj, da, da joj dam nešto ne, da se kupi za, za, za ranu i to me jako jako oduševilo i to mi je da kažem još više dalo i snage i i i Jelana i, i želji za borbu za borbu i i, i u, u u odgoju i obrazovanju moje djece i usmjeravanju. Ede se ljudi poput vas su preuzeli zaista veliku društvenu odgovornost i evo, s obzirom na onoliko koliko vas ja poznajem, ja mislim da ste adekvatno odgovorili zadatku. Ja vam želim i dalje, naravno, uspješno posto poslovanje da i dalje budete stub i temelj našeg društva u podizanju naše mlade omladine u kvalitetne i ljude. Hvala, hvala. Bilo mi je zaista zadovoljstvo. E, mom bratu Emrahu želim njegove porodici e, puno zdravlja, sreći na fake i u radu i odgoju njihove djece. To su ja, jako zaista, e, koliko, koliko sam ja ovdje kad sam došao, kad sam startovao sa, sa svojim ovdje, da kažem, malom, malim princom u gradarcu, prešlo se ustanovo pre, preko buta Bukvare i džamije. E, šta me dojmilo ovdje kad sam došao? Ja i supruga kad, kad smo došli tražili prostor ovdje, Čim smo došli na ulazu u Gradačac gore, gdje smo sišli uh, i odmah smo vidjeli ovaj prostor, uh, uh, ugledav, ugledavši onaj džamiju preko puta prostora, sam odma rekao, uh, možemo mi ići koliko god želimo dalje, ali uh, sigurno ovdje ovdje ćemo onaj uh, krenuti, ovdje je na faka. Uh, uh, na faka je, i uh, ja volim uvijek kad dođem u Gradačac, za, gradača za mi je i zaista mi je drago posjetiti moju bukvaru džamiju, Jer se zaista kad dođem osjećam se nekako posebno i, i to je neka draž koja me drži i koja, koja me čini sretnim. I e, naravno za kraj poručio svim roditeljima, svim do, e, ljudima dobrog srca da se uzajamno vole, poštuju, cijene i da uvijek e, kroz život kroz život svoju porodicu čuvaju, njeguju i bez obzira na prepreke, svim imamo u životu prepreke. A bez obzira na te prepreke, mi trebamo da budemo konjanici koji ćemo preskočiti te prepreke, prevazići te, te nebuloze, te stvari koje možda nas stišću ili će nas možda u životu stati spred nas, ali mi kad imamo vjeru, din i islam u srcu i naravno kad imamo pošteno, i ovdje je, sve je ovdje, kad imamo poštenje, razumijevanje, sve ostalo ćemo prevazići. I samo mogu da kažem, onaj, prije svega, zahvalnost dragom Bogu i zahvalnost dobrim majkama. Moja majka je uvijek u mom srcu i moji roditelji su uvijek na mom prvom mjestu, kao i moja porodica, naravno moja supruga, moja djeca, ali bez majki, dobrih majki e, i majki koje su nam u životu ono sve što treba da, da e, jedan, jedan život nas čini e, i vodi vodilja kroz život, trebamo da e, zaista svojim roditeljima, da budemo pokorni svojim roditeljima, pokorni Allah žalšanu, Allah žalšanu nas duži da e, ako ne imamo e, poštovanje i brigu o svojim roditeljima, sigurno ćemo a, kroz život a, nećemo biti na, na pravom putu, ne, ne možemo očekivati od Boga ni dobročinjstvo, ni, ni dobrotu, ako nismo prema svojim roditeljima, prema svojim majkama, prema svojim očevima a, a, i dobri i a, uvijek ih treba njegovati, a, slušati, a, roditelji sigurno svoje dijete nikad neće e, nič, ničemu lošim ni e, savjetovati, ni uputiti, a kad je u pitanju roditeljstvo, znači i mi trebamo kao roditelji da svoju djecu usmjeravamo na pravi put. Hvala vam i sve Hvala vam, vam također. Cijeni gledatelji i slušatelji, mislim da ste stekli poprilično lijepu predstavu ukoliko dakle planirate vaše mališane povjeriti ili parcijalni taj dio odgoja nekome, a, mislim da ste stekli predstavu o kakvom se čovjeku radi i sa kakvim ljudima sarađuje, tako da a, sigurno nećete pogriješiti ukoliko vaše dijete pošaljete u ustanovu Mali princ. što se nas tiče, naravno mi vam još jednom želimo lijep i ugodan iftar i što se tiče ovog izdanja Ramazanskih muhabita, za sada toliko, esalam valiko.